Priča o porodici Ćosić iz poplavama razrušenog Topčić polja kod Zenice tako će imati sretan kraj. U humanitarnoj akciji učestvovali su donatori, dobri ljudi iz Bosne i Hercegovine, iz cijelog svijeta, gledaoci pored malih ekrana koji su glasali, te publika kupovinom ulaznica. I hvala vam svima. U nastavku pogledajte kako su Ćosići reagovali na dobre vijesti iz naše TV kuće i producentskog tima Prvog glasa Sevdah. Imam jako lijepe vijesti za vas. Završena je akcija. Zbrojeni su novci, prikupljeno je 33.370 maraka za izgradnju kuće i 10.000 maraka u vaučerima za opremanje. Komentar. Nemam komentara. Zahvaljujem se opet TV ekipi, vama kao novinarima. Šta da kažem, hvala vam puno od svijeg srca. Hvala vam. Safete. Dobro, opet nada neka za život. Hvala TV1, hvala Sanjinu, dao nam je ponovo nade za životom. Ne znam, presretan sam. Izvinite što ne mogu da pričam, ali ovo je od sreće. Ovo mi je sad od sreće, ono je prvi put bilo od tuge, sad mi je od sreće.